بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين صدق الله العظيم الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل بالنية والاعتقاد يا رب العالمين. أما بعد، ليس كان يزاهر وكشم الله سبحانه وتعالى بوصله وسلم وسلم نايل بشي صلوات السلام برسي ونرأي ودبراني الله وقربه محمد صلى الله عليه وسلم na njegovu časnu porodicu i na sve pravine do sudnjeg dana koji ga budu slijedili. Amin. Poštovana braćo, uvažene sestre, selamu alejkum, rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Prije što citiramo hadis kojim ćemo se danas družiti, da ne zaboravimo onaj emanet autora djela sa kojim se družimo, da proučimo Fatihu za dušu njegovog oca. Da bi bahli ilah ta'ala i Fatih s njim. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam s kojim ćemo se danas družiti jesu riječi koje nam prenosi Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, da je Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Al-mu'minu al-qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al-mu'mini dha'ifi wa fi kulli khayr
احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وان اصابك شيء فلا تقل لو فعلت كذا وكذا لكان كذا وكذا ولكن قل قد قدر الله وما شاء فعل فان لو تفتح عمل الشيطان هذه زبيده جماعة مسلم رضي الله عنه او نيمو ستوي ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ركوا Vjernik koji je snažan je draži Allahu subhanahu wa ta'ala i boli kod Allaha od onog koji je slab. A u svakom od njih dvojice je hajr. Nastoj, trudi se da ostvariš ono što će ti koristiti. I potpomogni se Allahu subhanahu wa ta'ala i nemoj jenjavati, nemoj smatrati sebe nemoćnim. A ako te nešto zadesi od belaja, nemoj reći da sam uradio tako i tako, bilo bi tako i tako. Već reci, Allah je odredio i biva kako on hoće. Jer doista ono da sam otvara vrata šejtan. Hadis bilježi ima muslim radi Allah ta'ala. Vidite, poštovana braći, uvažene sestre, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam u hadisu na prvom mjestu spominje izuzetno bitnu stvar, a to je, govori nam o tome koja draži kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ko je taj sa kim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljni, koga Allah subhanahu wa ta'ala više voli u odnosu na nekog drugog. Mi imamo razne nekakve merila na dunjaluku, ko je Allahu drag. Međutim, ono što Rasulullah kaže sa samom hadisu jeste da je Allahu subhanahu wa ta'ala vjernik koji je snažan, Allahu draži od onog koji je slab, slabašan. Ali u svakom je hajru, obojica su dragi Allahu subhanahu wa ta'ala. Priste. Obojica su dragi Allahu subhanahu wa ta'ala, međutim, draži je Allahu subhanahu wa ta'ala onaj koji je snažan vjernik. Zbog čega, braćo? Prije svega, braćo, da bismo shvatili zbog čega, moramo shvatiti koja je to snaga koju Rasulullah spominje u hadisu. Vide, snaga ima mnogo dimenzija, mnogo vidova. Kažu učenjaci, radi Allah ta'ala anhum, Rasulullah u ovom hadisu govori o svakom vidu snagije. O svakom vidu snagije. Jak vernik fizički. Ako je vernik jak fizički, ima zdravo tijelo i snažno tijelo, a vernik je, on je Allahu draži od onog slabog vernika. Zbog čega? Zbog toga što može više hajrat učiniti. Taj takav vernik može više energije da žrtvuje sa tim imanom koji ima rad Allaha subhanahu wa ta'ala. Jak vernik imanski, normalno da draži Allah subhanahu wa ta'ala od onog također vernika, ali koji je imanski malo slabiji. Ovaj prvi, njega ima njegov tera, pa on noći ustaje klanja po 20 rekjata, svaku noć, noćno je na file, a ovaj drugi on je vernik, ali nema snage, on stane samo 2 rekjata. Imate onog trećeg, ne može da ustane nikako. On 5 vakata jedva iskupi nekako da iskolje toku dana. A imate onog, isto vernik, a ni 5 vakata ne može da se beru u toku dana. Nego nešto prošara, pa onda spaja, najveće kaže, naklanjava sve. Kad se vrati kući, evo da spoša da naklanjava sve, odjednom odklanja 3-4 namaza. A imate onih vjernika, da Allah pomogne, koji su preko toga, kojima na pamet još ne pada, ni da naklanjavaju, ni da obavljaju one namaze i obaveze koje su pade. Jak vjernik, ekonomski, onaj koji ima puno kapitala, a vjernik je, Allahu je draži od onog koji je vjernik, a nema. Zbog čega? Zbog toga što vernik, kako je vernik, on će taj kapacitet, tu energiju koju ima, troši na Allahovom putu. Može više koristiti ljudima, Allahovim robovima, nego onaj koji nema. I samo tad, ako koristi, Allahu je draži. Ako to žrtva rad Allaha, Allahu je draži. Samo tad. Zato je Rasul rekao vernik, vernik. Nije rekao samo čovjek, već vernik. Dok se ponaša u toj blagodati koju ima prema svom imanu, a ne prema svom čeliku i prema njegovom nefsu. Jak vernik s položajem. Znate, neka čovjek ako ima jak položaj u društvu, može puno hajra da učini, a može puno šera da učini. Rasulullah kaže se u jednom hadisu, sva stvorenja su, odnosno svi ljudi su Allahovi robovi. Najdražiji među njima Allahu subhanahu wa ta'ala, najkorisniji od njih tim stvorenjima, tim robovima. Ko najviše čini hajra ljudima, ta je Allahu najdraži. Ona ako najviše čini ljudima hajra, on je Allahu najdraži. Najdraži je on Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko može najviše hajra da učini? Onaj koji ima najviše uticaja. Onaj koji ima najviše uticaja, on može najviše hajra da učini. I zbog toga
položaj, bilo koji položaj, on je velika blagodat, ali i veliko iskušenje. Što? Jer svaki hajr koji čovjek učini sa tog položaja, a može puno da učini, on ide direktno se piše njemu u prvom redu. Ali Boga mi i svako ne daj Bože zlo ili nered koji se ne čini, on se prije svega piše onome koji ima položaj. Ako je to zbog njega i od njega poteklo. Ja, verni, u svakom smislu, braćo, snaga je, kažu učenjaci i organizacija, organizovanost. Za džabu što nas ima, primjer radi 50-ak ovdje, možda više od toliko 70-ak, koliko nas ima, nije bitno. Ali ako nismo organizovani, ako svako radi po svom čeipu, ako svako radi onako kako misli, onda je najljepše, najbolje, i ne, a hoćemo svi nešto da uradimo. Ako ne znamo kako, ako nismo isplanirali, ako ne postoji plan određeni, koraci određeni, kako, na koji način ćemo da delujemo, za džabu što mi tu imamo tu volju, tu želju. Organizacija je snaga. I to izuzetna snaga, braću. Izuzetna snaga. Mnogi privatnici kod nas danas ne uspijevaju da se uklope. Zbog čega? Zbog toga što ne mogu firme više da se vode kao što se vodile ranije. Mora da postoji nova organizacija koja se inače praktikuje danas u savremenom svijetu. Posebno firme kad se razviju pa postanu malo veće, kad ima više radnika, više obaveza. To ne mogu dva, tri čovjeka da kontrolišu. Postoje sistemi, to je snaga, to je moć, braću. Moć. Organizacija, odnosno snaga, je braću ljubav. Znate, ljubav je mnogo velika snaga. Kad se vole određene osobe, rad Allaha subhanahu wa ta'ala. Kad se druže, rad Allaha subhanahu wa ta'ala. I kad postoji iskrena ljubav među njima, rad Allaha subhanahu wa ta'ala, to je ogromna snaga, ogromna, ogromna snaga. Međutim, da bi ta ljubav bila rad Allaha, onda mora da postoji prije toga iskrena ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Da se Allah voli, da se Rasulullah voli i da je cilj svima njima, Allahovo zadovoljstvo, dženecke ljepote i društvo Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, da bi Allah među njima potakao i dao da pronikne u srcima njihovim iskrena njihova međusobna ljubav, koja predstavlja ogromnu snagu njihovom djelovanju. Vidite, ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam i Rasulullah, vrlo malo je malo, slabašni, nemoćni, većinom nemoćni. Nekoliko trgovaca, ovo drugo sve slabašni, robovi koji su oslobođeni ili ljudi koji nisu imali, tako reći, nikakav uticaj u društvu. Ogromna većina su bili takvi. Ali gdje je bila njihova snaga? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, desetorica vas će pobediti stotinu neprijatelja. Subhanallah, desetorica vas stotinu neprijatelja. A stotinu vas će pobediti hiljadu neprijatelja. Što? Zato što je ljubav njihova među toliko bila čvrsta. I toliko su bili povezani čvrsto, to je najveća, jedna od najvećih snaga kad je ta ljubav normalno rad Allaha i rad ahireta, a nije rad dunjaluka. Jer ljubav koja radi dunjaluku, ona se ruši lako, braću. Jedan ponudi više i nestade više ljubavi. Sva ona ljubav koja je bilo hajanje, druženje, tapšanje po leđima, svega toga nestade. Što? Ima neko koja je ponudio više i kupio ljubav. Kupio nečiju ljubav. E, taj vernik koji je snažan, bilo kojom snagom od ovih snaga spomenuti, one koje nismo spomenuli, on je Allahu draži, subhanahu wa ta'ala, od onoga koji je slabašan. Zbog čega, braćo? Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu Kerimu: "Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwah." Vi im pripremite što možete više snage. Kome? Onima koji se bore protiv vas. Šejtanu pripremi iblisu što više imanske snage. Pripremi što više snage, spoznanje, informacija, hadisa Rasulullaha, kuranskih ajeta, govora učenjaka, da znaš šta može, šta ne može, da te ne prevari. Neka toliko lijepo ti on predstavi neki poslić tamo, tako ti on to lijepo nagizda da se ti zamaješ i povedeš se za time. Zbog čega? Zato što ne znaš, nisi upućen. Naoružaj se što moš više kako bi mu se suprotstavio. Ali pripremite im, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, što više svakog vida, kuveta, moći, snage, kako bi se oduprli, kako biste sačuvali vašu veru i kako biste odbranili hak koji treba da se brani i uz koji treba da stojite. I zbog toga, sjećate se kad je Švajbova čerka, kad je Musa napojio njima, onim dvijema šokim čerkama, kad im je napojio stoku. I nakon toga, one su se vratile kući i pričale Šuajbu. Kaže, babo, napoji nam je taj stoku. Pa kaže, ova jedna neće mu kaže, babo, vidi, udaj me za njega. Sramote da kaže, udaj me za njega. Nego mu kaže, babo, vidi, iznajmi ga da radi kod nas. Pazi, ona kaže, iznajmi ga da radi kod nas. Dolazi Šuajb kod Musa, odnosno Musa dolazi kod Šuajba, pošto je Šuajb bio u starim godinama. I kaže mu Šuajb, ne kaže mu, ja ću da te iznajmim da radiš kod nas. Nego mu kaže direktno ono što je ćerka štjela da kaže, a nije rekla. Kaže, ja želim da ti dam jednu od ove dvije moje ćerke.
želim da te venčavam, sa jednom od dvije dvije moje čerke. On je razumio tačno što će njegova čerka da kaže. Pod uslovom da me služiš toliko i toliko godina. 8 ili 10 godina. A kaže, naći ćeš da sam ja dobar čovjek, nećeš ništa loše od mene vidjeti. I Musa pristane. A prije toga čerka njegova, što vam citirao, ajte, kaže čerka njegova, babo, iznajmi ga da radi kod nas. Najbolji onaj koga može iznajmiti je osoba koja je snažna, koja ima snagu i koja je povjerljiva. Nije dovoljno što da im sam povjerljiv. Mora da ima snagu da stane uz istinu, da se bori za istinu. Mora da ima snagu. Ako nema snage, imate puno onih koji su povjerljivi, ali su pregaženi, brać. Pregaženi. On ne može sebi da pomogne, ne može ni drugima da pomogne. Nego mora snaga da stoji. Ako ta snaga je propraćena povjerljivošću, imanom, e onda je to ljepota. Znate, brać, vidite čovjeka, zato kaže Resulullah sam u hadisu. Kad vidite čovjeka koji je snažan puno, koji je moćan, koji ima određeni kapacitet koji Allah podario svojom talja, da li je to intelektualni, ili je to ekonomski, ili je to imanski, pa on to troši stvarno na Allahovom putu. Bori se da to koristi maksimalno na Allahovom putu. Znate koji je to hajr? Ogroman hajr. Jedan od ashaba, odnosno mušika, došao je, krenuo je da ubije Resulullah sallallahu alaihi wa sallam sa grupom ljudi svog plemena. Kada je Resulullah činio hidžu, na koncu hidžre, kada je završavao hidžu, stiže u Medinu, sretne se sa njim. I Resulullah popriča, on zašao, traga za Resulullah da ga ubije. I Resulullah porazgovara sa njim. Malo vakta samo je popričao sa njim i Allah dade subhanahu wa ta'ala ta osoba primi islam. I primi sa njim 70 njegovih sledbenika koji su izašli u pohod i u potragu za Resulullah, primi islam sa njim. Vrati se kući svojoj, cijelo pleme, svi prime islam. Jedna osoba kad je moćna, uticajna, može veliki hajr da učini, braćo. Veliki hajr može da učini. Kad ima snagu, bilo koju od onih snaga malo prije što smo spomenuli. I zbog toga, vidite, Resulullah sada sam nije rekao snažan vjernik. Mi obično prevodimo snažan vjernik. Kod Resulullah nema ništa slučajno. Nego je rekao vjernik, prvo vjernik, pa postaje da je snažan. Mora snagu da prethodi iman. Bilo koju snagu i bilo koju energiju. Ako je ne prethodi iman, onda je to katastrofa. Onda je to smrtonosno oružje. Izuzetno razarajuće oružje. Bilo da je znanje, bilo da je kapital, bilo da je fizička snaga, ako nema imana i ahlaka prije toga, da oni to kontrolišu, da usmjeravaju, onda je to musibet. Musibet za tu osobu, musibet za cijelo društvo. Onda se iz te energije stvara samo zlo i ta energija koju Allah podario nekome, ona pravi, odnosno ta osoba preko toga, samo čini zlo sebi i drugima oko sebe. Ali ako ima imana, da ukroti tu energiju i da je usmeri u pravom pravcu i ima ahlaka, edeba, bogobojaznosti, takvaluka, pa celokupno ponašanje bude u skladu sa Allahom i zadovoljstvom, a ne u skladu sa mogućnostima koje pružaju toj osobi neka od ovih vrsta energije, svejedno da li je to znanje, da li je to kapital, da li je to položaj, funkcija, e onda je ta osoba divan, divan uzor i primjer. Divan uzor i primjer. I ta osoba poziva svojim djelima mnogo, mnogo. Što? Jer je ona na izuzetno visokom položaju. I svi gledaju nju, gledaju se na nju. Ona je uzor mnogima. Evo vidite danas u Turskoj. Znate, to je najveći ders. Hiljade šejhova, doktora, profesora, efendija mogu govoriti i pričati, treba da se klanja. Ali sve je to ništa u poređenju kad dođe predsjednik države i obavlja svih pred vakata namaza. Svi efendije mogu pričati ders koliko hoće da žena treba biti pokrivena. Ali kad dođe žena predsjednika ili predsjednika vlade, premijera, pokrivena dođe u palatu, to je najbolji ders. Tu svi drugi dersovi padaju u vodu. Ovo je djelo, ovo je reklama, živa reklama. Resulullah je bio živi Kur'an, kaže Aisha radijallahu anha, kaže Resulullah je bio živi Kur'an. Kur'an koji hoda. Kur'an koji hoda. Svi propisi vidiš i na Resulullah s.a.w. Svi kur'anski ajeti oslikavaju se njegovom licu, njegovom ponašanju, na njegovom oku, uhu, riječima, muhabetu, pokretima i mirovanju. Zbog toga kad je dolazio neko da primi islam kod Resulullah s.a.w. Resulullah nije imao uzvišeno nikako mesto, niti neki poseban položaj tu, niti posebno deću. On je bio potpuno popucio stradi. Sedeli svi na hasure dole, ko što su sedeli. I kaže, kad bi ušao neko na vrata, gledao bi pitao bi, kaže, koji od vas Boži postavi? Kaže, papi Moshavi, obično Omer, Abu Bekr, Radijallahu ta'ala anhuma, oni koji bi bili tu bliski Resulullah, rekli bi, kaže, zar ne vidiš ovaj nur? To je, kaže, Resulullah. Ništa nije imalo posebno, osim taj Kur'an koji se ogledao i koji se oslikavao i koji se primjećivao na licu Resulullah sallallahu alaihi wa sallam i na njegovim svim pokretima i celokupnom ponašanju, mirovanju i kretanju sallallahu alaihi wa sallam. Zbog toga, braćo, ako postoji
iman koji će ukrotiti snagu i koji će usmeriti, kanalisati kanalima koji daju pozitivan efekt, to je veliki hajr, to je ljepota. Zato kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, samo se dvojici može zavidjeti na dunjaluku. Samo dvojici. Koji su ti dvojica? Kao da hoće da kaže Resulullah, njima se posebno može zavidjeti. Ne zavidjeti ona zavidnost koja je pokuđena, da mrziš to što ih mela podario i da želiš da im to ne stane. Već kažu ovo je zavidnost libba, tako se zove na arapskom. A to je da ne mrziš to što im je Allah podario tu blagodat, već da ti je milo što im je Allah to podario, ali da želiš da tebi Allah podari više nego što je njima podario. Eto je ovdje dozvoljeno. Koji su to dvojica? Kaže to čovjek kome Allah podario spano tada znanje, pa po njemu radi, sudi, donosi šerijatske propise po njemu, vlada se po njemu i drugi njemu podučava. I druga osoba, osoba koju Allah podario ogroman kapital, snagu, vidite, snaga, vrsta snage, znanje je snaga, kapital snaga. Pa on to troši na Allahovom putu, subhanahu wa ta'ala, desno i lijevo, samo mu je cilj Allahovo zadovoljstvo. Samo se njima dvojici može zavidjeti, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem na dunjalu. Samo njima dvojici. Što? Jer oni čine veliki, veliki hajr, braćo. Veliki hajr čine. Kažu učenjaci, braćo, da je snaga poput motora. Insan kad ima snagu, ima motor. Zamislite sad ova nova auta koja ima mnogo jake motore, a nemaju volana. I ti kreneš, imaju volana, a volana je zakovo. Ni mrdut, ni desno, ni lijevo. I vi krenete punom snagom za 10, ne znam koliko, 7 sekundi, 6, 100 km postižu za tih 5-6 sekundi. I nakon toga vidite da vi imaju volan zakovan. Tamo krivina ili ko zna šta je, provalija nekakva. E, isti je takav slučaj, kažu učenjaci, sa čovjekom koji ima snagu određenu energiju, Allah mu podario, neovisno da li je to znanje, da li je to kapital, da li je to fizička moć, da li je to položaj u društvu, ako i nema bogobojaznosti, koji nema imanja. Iman je volan, on te usmerava kako da se ponašaš. I kad si ljud, i kad nisi ljud. I kad si raspoložen, i kad nisi raspoložen. I kad je zulum učinjen, i kad ne daj Bože ti pogriješi pa nekome zulum učiniš. U svim situacijama, i kad imaš i kad nemaš, iman te ograničava, držite da se ponašaš normalno, da se ponašaš dostojanstveno, onako kako tvoj gospodar spano tada traži od tebe. E zbog toga iman je, kažu učenjaci, volan, upravljač. Sa njim hodaš pravo putem koji je Allah odredio, a to je taj pravi put, siratal mustaqim. Kažu učenjaci, braćo, slab vjernik, zbog čega Rasulullah kaže u svakom je hajr, ali već je hajr dobro u jakom vjerniku. Zbog toga što slab vjernik, braćo, on prije svega nema uticaj velikog u društvu. Ako svemo imanski, znate nekad insana koji je slabog imana, koliko god da pričaš za džabu ti je priča. Te riječi ne dopiru do srca ljudi. Ako je insan vjernik, ali slab vjernik u smislu nije aktivan, evo student, i nekako tamo slabi student, nikakav student, gleda samo da prođe. I počne da priča svom drugu, kolegi sa kojim studira, brate, treba da klanjaš, treba da. A ovaj kolega razbija, on sve desetke. On će odmah ti kaže, šta imaš meni da pričaš baš o njega? Uči, prvi kuranski ajet, ikre, uči, kad imaš, budeš po desetke ko ja, poslije dođi da mi desiš. Ja odrađujem svoj posao, bujrom završi. Ili u poslu, u biznisu. Ako je neko neuspješan, bavi se biznisom i dođe da priča nekome ko je uspješan, mako da je ta njegov partner ili mušterije, ma šta da je. Njemu su vrata zatvorena za davet, zatvorena su mu vrata. Ili, evo uzmite, čovjeka koji je klanjač, ili koji je efendije, ili mašta da je, ali djela njegova su u oprečnosti sa time što on vanjski jeste. Njemu su vrata zatvorena za davet. Mi imamo tema koje ne možemo da pričamo, što, jer smo daleko, mi u tome samome, u tim temama, mnogo daleko od sprovođenja tih određenih tema. Šta hoću da kažem? Braćo, ako hoćete da budete uticajni, da vršite uticaj na druge, mora da se istaknete. Da se istaknete u bogobojaznosti, da se istaknete u bilo kom kuvetu, da se okitite snagom, da budete najjači, da budete najbolji. Allah to hoće subhanahu wa ta'ala. Da budete najbolji, ashabi su bili najbolji, najbolji elita. Elita, svih elita koje su postojali, ikad to su bili ashabi. Zbog toga im je Allah dao toliki uticaj na ljude. Zbog toga jedan od njih kad bi se obraćao najvećem vladaru tad, kad bi se obraćao, a do juče nikoga primjećivo nije, niti je ikad za njega počuo. On bi se sa tolikim dostojanstvom obraćao kao da je on vladar, a ne onaj pred kim je on stao i kome se on obraća. Što? Zato što on dostigao stepen, on se uzdigao mnogo iznad ostalih. Većina ljudi su prosječni. Ako si prosječan, ne moš puno hajra da činiš. Moraš da budeš u nečemu nadprosječan. U onome što radiš da budeš najbolji. Ako budeš najbolji, otvaraju ti se vrata. Zamislite studenta koji je izuzetno dobar, najbolji u svojoj godini.
ali koji je pokoran Allahov rob. Znate kako je to lijepa reklama? On ima pravo, njemu se otvaraju vrata svakog dana da komunicira, da razgovara, da priča. I njegova riječ se sluša. Što? Jer je njemu život uspješan. Zbog čega je uspješan? On će to da veže stalno za Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah je tako i da je uspeh. Allah je tako i mu da do snagu, moć da on uči, da pamti. Da robuje Allahu subhanahu wa ta'ala paralelno sa izvršavanjem tih dunjaluških obaveza. To je izuzetno lijepa reklama, braće. Izuzetno lijepa. Zamislite trgovca koji je uspješan, radi ekstra svoj posao. Ali koji je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, neće jednom nikoga da prevari. Bio musliman, ne musliman, nije bitno. Allah subhanahu wa ta'ala taj kontroliše koji je zabranio. Taj takav trgovac, on može da priča s kim god hoće. Da poziva koga god hoće od onih sa kojima se ređuje. Ili čovjek koji je na položaju, braće. To su ogromne, ogromne mogućnosti. Ali samo onda kad se istakneš. I samo onda kad se istakneš, ne dunjalučki, nego prije svega imanski, kako kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, a nakon toga također i u tom dunjalučkom segmentu u kome te Allah postavio subhanahu wa ta'ala. Onda gdje te Allah do da radiš, da učiš, studiraš, posao neki obavljaš, u tome, u tom momentu treba da si najbolji. Najbolji. Jer Resulullah kaže sallallahu alejhi ve sellem, braćo, Allah voli od svakog od vas ili od nekog od vas, kada činite dobro neko djelo, da ga perfektno uradi. Najbolje što može to vi odraditi. Najbolje što može da se odradi. I to je, braćo, najlepše misionarstvo. Najlepši davet, tu ima najviše hajra. Zbog toga, kažu učenjaci, braćo, da ovaj prvi dio hadisa, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam nam govori o jednoj mnogo bitnoj stvari, a to je da mi obično mislimo na dunjaluku, posebno to danas kod nas ima, kod većine muslimana ima ta osjećaj, da je dovoljno da sam ja u pravu. Nije dovoljno da si u pravu. Nije dovoljno da ono što pričaš da je tačno. I nije dovoljno da tvoji postupci budu ispravni. I nije dovoljno da je istina na tvoju stranu. Uopšte to nije dovoljno. Zar nisu Palestinci u pravu? Jesu pravo. Jel to dovoljno? Nije dovoljno. Istina mora da ima snagu, kuvet koji će da je brani. I snagu i kuvet koji će da forsira tu istinu, da se bori za tu istinu i da je istakne da bude gornja. Ako nema snage, za džabu što ti imaš istinu? Ako izađu dvojice da polemišu, jedan je izuzetno snažan retoričar i izuzetno sposoban da se bavi tom problematikom, a drugi nesposoban sa te strane. Možda on dobar, lepota život insane. Ovaj drugi brani istinu i zastupa istinu, onaj prvi sve laži iznosi. U tom duelu će ti spane istina neistinom, a neistina istinom. Što? Jer nije imala snaga da odbrani istinu. Nije imala snaga da se podupre ta istina sa snagom. Zbog toga, braćo, vidite, Resulullah sada dok je bio u Mekki, nije mogao ništa da uradi skoro. Što? Oni su imali moć, kube. Ali što je otišao u Medinu i osnovao islamsku državu, grad državu, i uspostavio određene standarde i formirao snagu, kuvet, koji je stajao iza te istine, iza tog nura božanskog koje me on pozivao, vidite za kratko vrijeme cijelo arapsko poluostrvo prihvatio islam. Zbog toga učenjaci kažu, mora da postoji istina i da si uz istinu, istina da ti u srcu i u tvojim djelima, a nakon toga da postoji kuvet. Snaga da postoji i da obezbediš snagu koja će štiti, braniti, staviti uz tu istinu kako bi istina bila uvijek gornja, a laž neistina bila donja. Zbog toga Rasulullah kaže ovdje, jak vjernik je draži. Jak vjernik, braćo, može da stane u zaštitu slabom vjerniku, može da pomogne slabom vjerniku, može da pomogne mnogim slabim vjernicima, ali slab vjernik često puta mu hak biva zakinut. Često puta u njegovom prisutstvu drugi bude u ponižavanju, on nije u stanju da odbrani nikoga, nije u stanju sebe da odbrani. Nije u stanju sebe da odbrani, a kamo li drugi je da odbrani. Zbog toga je Allahu draže onaj ko može više hajra i ko čini više hajra. Ako je samo jak, a nije vernik, ako je vernik, onda on će da bude jak rad Allaha. Da tu funkciju položaja koristi rad Allaha, kako Allah će biti zadovoljan sa njime. Kapital, rad Allaha, znanje, rad Allaha, kako će Allah biti zadovoljan sa njime. Ljepotu, lijep govor, sve što mu Allah podario tih kvaliteta, sve će to biti u srci osvajanja Allahovog zadovoljstva. E tada će on biti Allahu subhanahu wa ta'ala draži. Imamo situaciju u društvu, nekad imate jakog vernika, ono vernika, predstavlja se vernik. Jak je po nečemu spomenuti u snaga i energija, ima nečeg od toga Allah mu dario. Imate nekog drugog koji nema toga skoro ništa kod sebe. Ali ima onu prvu energiju, imansku energiju mnogo jako. Oni su kod Allaha kod dan i noć, braću. Kod dan i noć, što? Jer ovog prvog Allah mu je podario razne kapacitete i intelektualne, i ekonomske, i društvene, što se tiče položaja i svega, i društva, i mogućnosti. On to ne koristi rad Allah subhanahu wa ta'ala. On klanja 5 vakata.
Ali on to ne koristi rad Allaha subhanahu wa ta'ala. Efekat koji on s tim postiže, dobra djela koja postiže sa tim blagodatima koje Allah podario su nula. Ili nula koma ne znam koliko tamo postoje. A onaj prvi sa onim imanom kojim Allah podario subhanahu wa ta'ala, on danonoćno radi, bori se, on nema para da udjeluje. Ali on toliko nije dova ima, i toliko dobrih namjera ima, i toliko lijepih riječi uputi, i toliko dova uputi, da se to ne može meriti, apsolutno se ne može meriti sa onim prvim koji ima sve mogućnosti, a ništa toga nije iskoristio. Dakle, samo da se razumijemo da je jak vjernik, Allahu draži kad je vjernik i dok je vjernik. Nakon toga kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ihris ala man yanfa'uk. Ustraj, traži, trči, budi uporan u onome što ti koristi. Drugim riječima, braćo, budi interes džija. Budi interes džija. Kod nas je obično ružno se kaže nekoga, on ti interes džija. Zašto? Zato što se misli obično interes džija dunjalučan. Budi interes džija, ali ahiretski interes džija. Stalno teraj svoj interes, ali ahiretski interes. Svi su ljudi interes džija, braćo. Svi. Svako ganja interes na dunjaluku. Ali neko razlika je samo u tome što neko ganja ahiretski interes koji nema kraja, a neko ganja samo dunjaluški interes. Zato Allah kaže subhanahu wa ta'ala u Kur'an Kerimu, minku men yuridu hayate dunja, wa minku men yuridu ahire. Među vama ima onih koji žele dunjaluk, a među vama ima onih koji žele ahire. Hoćete svi interes, imate interes, ali jedni hoće interes na dunjaluku, a oni drugi hoće interes na ahiretu. A Allah daje ono što, kogod šta hoće, Allah mu to daje. Šta ko traži, Allah mu to da. Hoćeš interes na dunjaluku, dobit ćeš ga. Većina ga dobijaju. Hoćeš interes ahireta i ljepote ahiretske, inša Allah, tada ćeš i dobiti. Ako budeš ustraje, ne samo govorio prazno, hoću, a djela ne potvrđivala ništa od toga. Zbog toga, kažu učenjaci, kada kaže Resulullah, ustraj, budi uporan u ostvarivanju onoga što ti koristi, vjernik treba da stane dobro, da vidi što je to što mi koristi. Da li mi koristi vanjska forma, da li mi koristi prazna retorika i teorija, ili je ono što mi koristi suština i djela koja će imati težinu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Nama Resulullah kaže, braćo, da Allah ne gleda u vaše likove i vaše djela, nego gleda u vaša srca i vaše djela. Allah gleda u vaše srca i vaše djela. Znači, to je ono što je korisno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog toga vjernik treba samo da vodi račun o tome što više da prikupi sebi toga što ćemo koristiti na budućem životu, na sudnjem danu, a to su dobra djela i čistoća srca i čistoća duše. Također je mnogo bitno kada Resulullah kaže sam ustraj, budi uporan u ostvarivanju svog interesa ahiretskog, da se insan ne osvrće na ljude, šta će mu ko reći. Ljudima nikad ne možeš udovoljiti, braću, nikad. Ali ti treba da se osvrćeš samo i vjerni svaki samo na ono, da li je Allah zadovoljan sa njim. Da li ovo što ja radim u redu, nije u redu. Ako je u redu, nemoj da te niko pokoleba, cijeli dunja da stane da kaže ne, ti znaš da je to u pravu. Ti znaš da je to tako i ti samo ustraj, neka ti bude želja, Allahov zadovoljstvo i sigurno ćeš biti od onih koji će uspjeti na dunjaluku i na ahiretu. Zato kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike jednog sahaba pita, kaže Boži poslanice, ko je to ehli sunnet džema'a, odnosno ko je to džema'a? Resulullah spominje u hadisu džema'a, džema'a ostaće, imaće na zemlji do dana sudnjeg ljudi koji će iskreno pravedno obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala i neće ih nuditi oni koji se protiv njih budu borili. Kaže Boži poslanice, ko su ti? Kaže, to su oni koji budu na onome na čemu sam ja i moji ashabi. Pa ovo opet je da je Boži poslanice, pa kako to, šta ako se pokvari društvo? Kaže, bit ćeš ti kao jedinka džemat, ako budeš pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, budeš u mjestu i vremenu u kome su se svi pokvarili ili stali od Allahove vere. Vidite, danas većina muslimana ne klanja, većina muslimana pije alkohol, većina muslimana radi, čini blud. Ako bi se povodili, slušali šta oni govore, onda bismo mi bestrajno otišli. Nego vjernik gleda samo i na umove da li je Allah zadovoljan s time što se radi. Ako je zadovoljan, gotovo mi ustrajemo i uporno djelujemo, radimo, da ostvarimo taj naš interes, ahiretski interes. وَسْتَعِمْ بِاللَّهِ i potpomogni se Allahom. Znate da će nekad insan učiniti, nekad se sam bori da odradi posao koji radi dobro. Međutim, ne može. Prepreka puno. Puno prepreka. Evo u namazu i badet. Hoćeš ti da budeš skrušen. Ali toliko dođe misli, toliko dođe nekakvih problema, subhanallah, briga, nekakvi. Koliko god se ti boriš, one dolaze. Šta da radiš? Da? E, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ostajem biljah. Potpomozi se Allahom subhanahu wa ta'ala. Ti si vjerni, jak si. Želiš da budeš jak, kako bi bio Allahu draži, subhanahu wa ta'ala. Potpomogni se Allahom, subhanahu wa ta'ala. Ako radiš to što radiš, rad Allaha. Sjeti se Allaha i zamoli Allaha, subhanahu wa ta'ala, da ti pomogne. Sigurno će ti Allah, subhanahu wa ta'ala, pomoći. Sigurno će ti pomoći. I nemoj, kaže Resulullah, sallallahu alejhi ve sellem,
Nemoj da osjećaš nemoć, malak salos, i da kažeš wala ta'jaz, nemoj da kažeš ja ovo ne mogu. Ne, ne, ovo ja stvarno ne mogu. Ovaj predmet ja ne mogu položiti nikad. Pošalj ti to mene porukom, ja ću ti pisat, ti ćeš mi tamo slat poruke i ja ću to prepisat položiti. Kaže jedan učenjak, braćo, ne postoji nešto što ne možeš da postigneš u životu. Ali samo postoje stvari koje hoćeš, koje nećeš. Postoji nešto što hoćeš i nešto što nećeš. Šta hoćeš, postići ćeš. A ono što nećeš, nećeš ga nikad postići. Cijeli svijet da te gura, da ti pomaže, da ti šapuće, nikad to nećeš postići. Ali ono što hoćeš, to ćeš postići, ma koliko to teško bilo. Sad se možda neko pita kako, šta, na koji način. Braćo, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je često govorio u dovama koje učio. Allahumma, ente teđa'alil hazene idha šite sehna. Gospodaru, ti si onaj koji činiš ono što je teško, lahkim, trpaćeš. One stvari koje su nemoguće, braćo, koje vi nikad ne biste mogli da uradite. Nikad ti ne biste mogli uraditi sami sebe, niti postići. Kad Allah subhanahu wa ta'ala hoće i kad se traže preko Allaha, one postaju lahke. Lahke, lahke, lahke. I verovatno u životu imate puno primjera takvih. Kad ste nešto što niste maštali nikad, niste mogli da maštate da to imate i da dođete do nekog stepena, do nečega, Allah subhanahu wa ta'ala to olakša na način kako to niste nikad ni planirali, ni zamišljali, niti šta ti ja znam nekakve korake u tom pravcu preduzimali. Kad Allah hoće, braću, onda je, on pomaže, on rešava kako hoće subhanahu wa ta'ala i kod njega nema nešto što je otežano, što ne može ili što je teže od nečega drugoga. Sve je isto, lahko, jednostavno, budi i ono bila. Zato kažu učenjaci, sve što tražiš sam, bez Allaha, namučit ćeš se i nikad do toga nećeš doći. A sve što tražiš preko Allaha subhanahu wa ta'ala, makoliko bilo teško, ako Bog uz Allahu pomoćeš, lahko do toga doći i imat ćeš još nagradu što si to tražio preko Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'an Kerim وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْعَلَمُنَ إِنْ كُنْتُمُ مُؤْمِنِينَ. Kaže, nemoj da malaksate i nemoj da tugujete, doista ste vi gorni. Vi ćete biti uspješni, vi ćete uspjeti, vi ćete pobediti, samo pod jednim slovom, in kuntum mu'minin, ako budete vjernici. Vi ćete biti moćni, snažni i vi ćete triumfovati, ali samo da budete vjernici. Ovo što je Resulullah rekao na početku, el mu'min, da si vjerni prvo, pa poslije da si jar, pa da si pametan, pa da si, šta ti ja znam, dobar u biznisu svome, pa da imaš dobar položaj, to su sve stvari poslije koje imaju u težinu kod Allah, spadno tada, ako ima ovo prvo svojstvo, da si mu'min. Da tvoje srce ispunjeno imanom u Allahu subhanahu wa ta'ala, ljubavlju prema Allahu subhanahu wa ta'ala, željom za Allahom i zadovoljstvom, željom i nastojanjem, djelima praktično, da se dokaže svome gospodaru da si ti zadovoljan sa njime i da želiš njegovo zadovoljstvo i ljubav na dunjalu i na ahiretu. I na koncu kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, وَإِنْ أَصَابَكَ شَيْءٌ فَلَا تَقُلْ لو اني فعلت كذا وكذا لكان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل فان لو تفتح عمل الشيطان. Kaže Resulullah, iako te nešto nakon toga zadesi, ti se trudio, borio si se da odradiš kako treba, molio si Allaha da ti pomogne, međutim desi se nakon toga, učio, borio se, klanio, dovu činio Allahu subhanahu wa ta'ala i desi se padneš nakon toga nispe. Nemoj da kažeš, e, da nisam jutros u lekciju čitao, nego da sam čitao u drugu, ja bih položio. Kažeš, nemoj tako da kažeš. Ovo kad bi rekao da sam ili da nisam, bilo bi tako i tako, to otvara vrata šeitanu. Što otvara vrata šeitanu? Zbog toga vraćao, nego kaže, reci, Allah je odlučio, odredio, Allah radi što hoće. Mi radimo, trudimo se što možemo bolje da odradimo ono što ime nas Allah zadužio. A nakon toga se oslonimo maksimalno na Allah subhanahu wa ta'ala. Šta Allah da od rezultata, to je do Allah subhanahu wa ta'ala. Mi nismo odgovorni za rezultate, mi smo odgovorni za trud uloženi. Koliko smo se trudili, koliko smo se trudili, primjer. Nekad vi odvojite od svoje plate 10%, hoće da pomognete nekoga, vidjeli ste mnogo oskudno. Vi mu date ti 10% od vaše plate i vi želite i vi osjećate lepotu duši u srcu svome zato što ste pomogli i učinili ti hajr. Međutim, on tih vaših 10% plate uzme i otide babo, otme hanum i deci i otide u kafanu i popije sve 10%. Ne ostavi ni 1% porodice. Vidite, te pare su završile. Rezultati po vaših para je nikakav. Jel? Dunjalučki gledano. Nikakav. Niste postigli željeni efekt. Vi ste htjeli da ublažite bolove toj porodici, da ta majka ima šta da pripremi toj deci, da ta deca ima šta da kupe za u školu da se pripremi itd. Međutim, babo nije do, šeta nije do i završeno. Međutim, šta se desilo? Allah vas ne pita da li su te pare potrošene kako treba tamo da se potroše, kako ste vi htjeli. Nego će vas Allah pitati, jeste li pomogli? Jeste li vi dali? To će vam biti pitani, jesmo li radili?
I tu će nagrada biti. Na, upravo na to djelo, koliko smo se na trud, koliko smo se trudili. I zato kaže Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'an Kerimu, وَقُلْ يَعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ. Reci, radite vi, samo radite. A Allah, poslanik i pravljeni, oni će vidjeti vaš trud. Ako ne na dunjaluku, na ahiretu sigurno. Pa će Allah iznijeti pred cijelom čovčasom reći, pogledaj tvojeg mog roba, tako i tako i tako. Nekad praću neko radi, neka dobra djela, cijelom životu mu se ne znaju. Zato što se on bori svim silama da ih prikrije. Niko ne zna ništa da on radi. Ali on radi danonoćno radi. Kad je preselio jedan od tabiina, a potomaka Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kad je preselio, koliko sećam da je bio sin Alija radijallahu ta'ala anhu od druge njegove hanume, njegove Fatime, Muhammed ibn al-Hanefije se zvao, kažu, tek su tad siromasi Medine videli, saznali ko im je donosio svake noći hranu za njega. Kad onaj što ga je gasulio, kaže, našao mu je na leđima tolike rane, i znate, ko uboj, modrice, od te reta svaku noć bi, kaže, on izlazio i nosio svim porodicama, oskudnima u Medini. Kad je on preselio, tad su oni vidjeli više nema nikog da donese hranu. Tad su saznali ko je donosio njima hranu svakom. 40 godina. 40 godina uzastopno. Neko ljudi, neko braćo krije dobra tijela, ko što neko pokušava da ih istakne. Dunjalučari, znate, oni vole da im se vidi sve što rade dobro. A oni koji su rad ahireta, interes džija ahireta, oni žele da im se vidi tamo. Ako im se vidi na dunjaluku, postoji velika opasnost da im se tamo ništa ne vidi i ne primijeti. Zbog toga kriju mnogo dobra djela. Kažu učenjaci da su prve generacije krile svoje dobra djela kao što mi danas krijemo naše grijehe. Koliko krijemo dobro grijehe naše, pa glumimo kako smo mnogo dobro, pa kako je sve lijepo, a ovamo u dubini duše znamo šta smo radili prije sata, prije dva sata, juče i tako da smo gledali, šta smo slušali. Pa mi to krijemo, niko nam to ne sazna, ja Allah pokrije to sve. E, kaže, tako su oni krili dobra djela. Ali kad mi uradimo jedan dinar, nešto neki hajr učinimo, neki trug, onda mi to ispričamo. Da, ne valja pričat, ja to uradim. Ne valja pričat, to znaš, ali ja sam to odradio. A neko kaže, to se vidi iz aviona, se vidi šta smo učinili. Bitno je da li Allah subhanahu wa ta'ala vidi u nama hajra. Da li Allah subhanahu wa ta'ala vidi u srcima našim, u nijetovima našim, u djelima našim, Allahovo zadovoljstvo, ljubav prema Allahu, želju Allaha subhanahu, da mi želimo time Allaha jednog jedinog subhanahu wa ta'ala. Ovo leu otvara vrata šeitanu. Što, braćo? Kad se nešto desi, to je moralo tako da bude. Nije moglo da se promijeni. Gotovo, to je završeno. I nema nakon toga više razmatranja da sam mogo je tako i nije moglo. Samo ima Allah hoće spano tada da se mi usmerimo prema budućnosti. Sutra, šta ću ja drugo da radim? Pao sam taj ispit, imam 12 drugih ispita. Moram da ih određujem. Jedan ispit pao, u redu je. Ali inša ove druge neću. Hoću da se borim, da učim više, da se trudim više, pa će Allah po Bogu inša Allah dati rezultat. Molim Allah subhanahu wa ta'ala braćo da nas učini od onih njegovih robova koji će biti mu'mini i koji će biti jaki mu'mini, prije svega imanski, a nakon toga spoznat i svakako, sa svakom snagom s kojom je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, koja će se koristiti radi njega jednog jedinog, da nas Allah subhanahu wa ta'ala počastuje svi u nas, sa svime onim, sa svakim svojstvom i sa svakim darom blagodati, koja će biti korištena radi njega jednog jedinog, na način kako će on s nama biti zadovoljan i kako ćemo uspjeti da budemo od onih njegovih robova sa kojima će se ponositi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu i koji će zaslužiti i Allahom milošću blagodati uspjet da budu društvo Resulullah sallallahu alejhi ve sellem i ostavi Allahu iskren pokorni robova. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam oprosti sve naše grijehe, tajne, javne, svjesne i nesvjesne, da nas Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, da nas učvrsti u njegovoj vjeri i da našu preokupaciju učini samo njegovo zadovoljstvo, njegovo jedinog jedinog subhanahu wa ta'ala. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti nama, našim umrlim svim pravilima i da nas svi u zajedno njegovom imućno sastavi u dženetu dženskim potama. Ribakli ima hrali fa. Hadis sa kojim ćemo se danas družiti jesu riječi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam koje nam prenosi Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, a ima Muslim, Tirmidhi, Ahmed i ostali prenosici hadisa bilježe ovaj hadis. Dakle, radi se o hadisu koji je potpuno vjerodostojan, a u njemu stoji da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao: Ejuhan nas, inna Allahe tajibun, la yakbaru illa tajiba, wa inna Allahe amara al-mu'minine bima amara bihi mursalin.
فقال يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يقيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك. Kaže vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu: o ljudi, doista je Allah subhanahu wa ta'ala čist, dobar i ne prima ništa osim ono što je čisto i dobro. I Allah je naredio pravovjernima isto ono što je naredio poslanicima. Pa je rekao: o poslanici, jedite od halal obskrbe koju vam Allah subhanahu wa ta'ala dakle darovao i činite dobra djela. Doista ja dobro znam sve što vi činite. I također rekao: o vi koji vjerujete, jedite od halala onoga čime vas mi obskrbljujemo. A zatim je Rasulullah spomenuo čovjeka koji dugo putuje, koji je prašnav i sav poderan, raščupan. Ispružio svoje ruke prema nebesima i govori: o gospodaru, o gospodaru. A njegova hrana mu je haram, i njegovo piće mu je haram, i njegova odjeća mu je haram. Ugojio se od harama, najeo se, napio se od harama. Dakle, gdje će Allah da usliša toj osobi? Hadis bilježi ima Muslim radijallahu ta'ala anhu i ostali prenosioci hadisa. Dakle, radi se o hadisu koji je potpuno vjerodostojan. Vidite, poštovana braćo, ovaj hadis je izuzetno, izuzetno bitan za sve nas. Prije svega je bitan zbog toga što govori o suštini vjere. Govori o suštini vjere. Vidite, većinu hadisa koje smo gledali, stalno naglašavamo tim hadisima i izbor je takav pa na te hadise koji prave osnovnu razliku između formalnosti vjere i formalnih stvari i između suštine vjere, onoga što čini čovjeka doista dobrim vjernikom ili, ne daj Bože, da čini falsifikat. Ovaj hadis je jedan upravo od tih hadisa. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže na prvom mjestu: inna Allahe tajibun. Vidite, Allah je tajib. Šta je tajib? Tajib u arapskoj ima više značenja. Ali neka od tih značenja su: kad kažete za nekoga da je tajib, znači dobar. Kad kažete čovjek je tajib, znači dobar. Fin, lijep. Može da znači namirisan, može da znači i živ. Arapi pitaju, do duše više to Amija, onaj narod, njihov jezik, kaže: jel ti babo tajib? Jel ti živ babo? Tajib ima više značenja. E sad, kad kažemo ar-ređulu tajib, čovjek tajib, znamo šta znači. Dobar, čist, namirisan i tako dalje, fini. Ali kad kažemo Allah je tajib, šta znači? Kažu učenjaci, kad kažemo Allah je tajib, znači da je Allah čist od svakog nedostatka i svake mahane. Allah je apsolutno savršen. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. I ne prima ništa osim ono što bude tayyib. Osim ono što bude čisto, što bude dobro, što bude fino, što bude lijepo. E sad pazite, braćo. U jednom drugom hadisu kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: inna Allaha tayyibun yuhibbu at-tayyibe, a u predaju yuhibbu at-tayyibe. Allah je čist ili dobar s ovim značenjima, odnosno čist od svake mahane, i voli ono što je čisto. Ono što je čisto. Nadifun yuhibbu nadafete. Allah je čist, ali ovo je druga vrsta kategorija čistoće. I voli čistoću. Kerimun yuhibbu l-kerem, plemeni, darežljiv, i voli darežljivost. Džavadun yuhibbu l-đude, i dobar. Voli one koji dobro postupaju, odnosno one dobre. Vidite, braćo, Allah subhanahu wa ta'ala je čisto svih mahana. U ovom hadisu Resulullah nam pojašnjava ovu prvu rečenicu, ovu prvu hadisu. Ako hoćeš da te Allah zavodi, Allah kaže da Allah vodi koga? Onoga koji je tajib, to jest onoga koji je čist. Od čega? Od svih mahana. Vjernik, ako hoće da ga Allah subhanahu wa ta'ala zavodi, treba se trudi da se okiti Allahovim svojstvima.
što više da se trudi, da se očisti od svih mahana, a svi imamo tih mahana i nedostatak u sebe dosta. Što više se uspijemo očistiti od tih mahana, sve ćemo postati draži Allahu subhanahu wa ta'ala. Sve ćemo postati draži Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog čega? Jer ćemo se okitit svojstvima Allaha subhanahu wa ta'ala u onoj meri u kojoj nam je Allah subhanahu wa ta'ala to omogućio shodno kapacitetima koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala podario na ovom svijetu. Hoćeš da te Allah voli, budi darežljiv. Jer Allah kaže, Allah je darežljiv, dao nam je sve što imamo, ne zato što smo mi zaslužili, niti zato što smo ga mi molili, već će mi dao to prije nego što mu je iko išta zatražio, Allah je početno njega sve to dao. Allah je taj koji je dobar, ako hoćeš da te Allah voli, budi dobar prema svima. Ali prije svega budi dobar prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Ako hoćeš da te Allah voli, budi čist, stvarno čist budi. Budi čistog tijela, dijela, ali budi čistog i srca, i duše, i tvojih namjera, i tvojih ciljeva koje imaš, i tvoje preokupacije, radi čega živiš na dunjaluku. Ovaj prvi dio hadisa, inna Allaha tayyibun, Allah je čist. Wala yaqbalu illa tayyiba. E, ovdje je problem. I Allah ne prima, braćo, osim ono što bude čisto. E, ovdje je suština o kojoj govori ovaj hadis. Znači, da nije bitno koliko si ti sproveo od formalnih elemenata i segmenata Islama. Koliko ti si klanio namaza, koliko si ispostio Ramazana. Nije bitno. Koliko si puta rekao toku dana Allah, ili si rekao koliko si puta rekao toku dana La ilaha illallah. Postoji nešto drugo. Nije bitno koliko te ljudi hvalili. Nije bitno koliko ste održao dersova, vazova. Sve to nije bitno. Resulullah kaže ima nešto drugo bitno. Allah je čist i ne prima ništa osim ono što je čisto. Tone tih dobrih djela možemo imati. Tone. Ako ne budu čista, ništa. Allah ne prima osim čista. Allah je čist, hoće čist. Znate ono, ajetu, ja sam spominjao taj ajet, ali tako lijep primjer nam Allah navodi upravo u ovoj čistoći. U ovoj kategoriji čistoće. Allah kaže, subhanahu wa ta'ala, mi vam od stoke vaše dajemo da pijete čisto mlijeko između, koje izlazi tačno između mokraće i krvi. Između mokraće i krvi. Između dvije nečistoće, Allah vam daje, kaže, čisto, bijelo, pitko mlijeko da pijete. Nema jedan trun u njemu, nijedna kap, ni mokraće, niti nečistoće. Čisto, bijelo, mirišljavo, lijepo, nema ružnog mirisa. Allah daje kome? Vama, robovima mojima. Allah daje to svima. I onim pokornima i nepokornima. Svijema daje. Toliko Allah subhanahu wa ta'ala iščistio to mlijeko na toliko mestu bliskom nečistoći, da je to nešto što je specifično posebno. Posebno nešto. E Allah hoće s tim primjerom da nam kaže kao što ja vama, robovi moji, dajem tako čisto i bijelo mlijeko iz takvog mesta koje je okruženo nečistoćom, rad vas da biste vi u njemu uživali, dajte i vi meni vaša djela tako čista i bijela, da budu samo rad mene jednog jedinog. Jer znate onom hadisu stoji, hadisi kuciju, da Allah subhanahu wa ta'ala rekao, ja sam najneovisniji da mi se pripisuje drug. I kogod mi pripiše drug u nekom djelu, ja ću ga ostaviti njega i tog koga mi je pripisao u tom djelu. Pa od njega uzme nagradu zbog kojeg je radio to dobro djelo. Samo pripisivanje druga, da radiš neki ibadet, neko djelo, rad Allaha i rad nekoga. Po ovom hadisu, dovoljno je samo toliko da Allah subhanahu wa ta'ala kaže na sudnjem danu, hajde kod njega uzmi nadrž. Ti si radio rad meni, rad njega. Znači, stavio si njega u mom položaju. Ja i on smo bili isti, jednaki kod tebe, radni. Ja i tvoj poslovođe smo bili na istom stepenu kod tebe. Zbog toga si ti to dobro djelo radio i rad meni i rad njega. Ljudi, mišljenje ljudi i mišljenje moje, odnosno moj odnos prema tebi, moje zadovoljstvo ili sržba prema tebi, robe, bili su podjednako isti. Ti si volio 50% da ja budem zadovoljan s tobom i 50% da ljudi budu zadovoljni. Motivacija koja te motivisala da uradiš to dobro djelo, da staviš maramu, da klanjaš namaz, da postiš dan šta, i ostali badete, da klanjaš ostale nafile namaze, jeste bila podjednako ista, 50%, 40%, nije bitno koliko, ali je bila jednim procentom moje zadovoljstvo, a drugim procentom i dijelim ti procenata zadovoljstvo nekog drugog mimo mene. E, po ovom hadisu, Allah s.w.t. će reći tom robu, Bujru, uzmi kod onog drugog koga si mi pripisao kao sudrug u tom dobrom djelu, pa uzmi kod njega uslovna. Zbog toga kaže ovdje Resulullah s.a.w. u hadisu, da je Allah s.w.t. čist,
i ne prima ništa osim ono što bude čisto. Kažu učenjaci, načelno ovaj hadis, braćo, o čemu govori? Govori o udjeljivanju sadake. Onaj ko udjeljuje sadaku, Allah ne prima sadaku osim iz halal kapitala. Da bi ti Allah primio sadaku i da bi od te sadake imao nagradu kod Allaha, 700 puta umroženo, kako kaže Subhanahu ta'ala u Kur'anu Kerimu, to je minimum, a i preko toga kome Allah hoće umnogostručuje nagradu, mora da bude kapital od halala. Da bude kapital od halala. Ako taj kapital nije od halala, onda Allah tu sadaku ne prima. Ako taj kapital sumješa jedan dinar, udijelio si 10 dinara, jedan dinar haram kapitala, Allah to ne prima od te sadake ništa. Taj kapital je prlja, prlja. I zbog toga zekijat, zbog čega je zekijat? Da se očisti kapital. I zekijat je prljavština tih kapitala naših. Zato je zabranjena porodici Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Rasulullah, to je prljavština, nečistoća kapitala ljudskih. I to je haram mojoj porodici da uzima zabranjeno. Što? Porodica Rasulullah je čista i Allah hoće da je očisti i moraju da redu samo ono što je čisto i ono što je stečeno sve na halal način. Na način kako Allah subhanahu wa ta'ala govori. Zbog toga jednoj predaj stoji, braćo, da Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže, ako čovjek zaradi 10 dinara, pa kupi odjeću za ti 10 dinara, jedan dinar mu bude haram. Koliko god godina klanio namaz u toj odeći, neće mu namaz biti primljen. Pazite, 1 dinar, 10 dinara je zaradio, za ti 10 dinara je kupio odeću. Jedan je samo bio haram. Kaže, koliko god godina bude klanjao u toj odeći, namaz mu neće biti kao kod Allah svt. Zbog čega? Mora da je čisto. Allah je čist, braćo. Allah je apsolutno savršen. I prema nama neizmjerno dobar. Neizmjerno dobar. Mi stalno griješimo, stalno ne patišemo. Imamo 1000 nekakvih ličnih motiva, nekakvih tamo unutrašnjih, nešto otkrijemo, nešto ne otkrijemo. Ono što ne otkrijemo toga zla je mnogo veće od onoga što smo otkrili i što se vidi na djelu. I Allah sve to dobro zna i Allah subhanahu wa ta'ala pokriva i Allah nam daje sve lepše i lepše, i lepše i lepše i više. Stalno, stalno. Allah je neizmjerno dobar i ne daje nam kvarno. Sve što nam daje, Allah nam daje potpuno savršeno, potpuno lijepo. Šta hoće Allah od nas? Hoće čisto. To što je, ali je čisto. Jedan namaz, ali čist rad Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan dinar, ali iskreno rad njega jednog jedino, da nema smese niko u tom dinaru. Da nema niko u tom dinaru učešća, da se želi iće drugo zadovoljstvo, sem zadovoljstva Allaha subhanahu wa ta'ala. E tad će taj dinar imati težinu velikog od Allaha subhanahu wa ta'ala. I tad, kako kaže Resulullah, možda jedan dirhem prevaziđe 1000 dinara. Jedan dirhem prevaziđe 1000 dinara kod Allaha subhanahu wa ta'ala u nagradu. Dakle, osnova ovog hadise, da on govori o čemu? O tome kad se udjeljuje kapital da mora da bude od halala. Znate, danas ima kod nas slučajeva, braćo, dođe čovjek, imao sam slučaj takav, zbog toga ga pričam. Došao čovjek, držao pare u banku na kamatu i nakon toga uzeo kamate, Allah zna koliko uzeo, 1000. I došao i daje nekoliko meni da ja podijelim, kaže, evo ovo ću sada kada dam. A ostavio ogromnu većinu tog kapitala, ostavio. A hoće tog haram kapitala ostavi. A od tog haram kapitala hoće on dodijeli sadaku. I sad on, ne samo da što hoće on dodijeli sadaku, nego on sad hoće da ispadne pred svim ostalim ljudima kako je mašala, mašala. To je nešto ekstra posebno. To je verni do 1000 eura do. A od čega je do? To nisu njegove pare, to su tuđe pare. Te su pare gore nego ukrate pare. Ukrate pare su mnogo, mnogo manji belaj u njih nego pare uzete na kamatu, braću. Mnogo veći belaj. One koje su uzete na kamatu nego one koje su ukrate. Mnogo veći belaj. Zbog čega? Jer je grije kod Allaha mnogo veći. Kada se, no, grije koji se tiče kapitala koji je stečen preko kamate, nego grijeha koji je stečen preko krađe, pljačke itd. Nekakvi obmana dunjalučka. I čovjek dođe preko najvećeg grijeha, jednog od najvećih grijeha koji je spomenut u Kur'an Kerimu i u Islamu, dođe preko toga i hoće da se pravi dobar i da čini hajrate nekako. Nema tu hajrata, braću. Nema tu dobročinstava. Nego ono što si ostavio od kapitala u banku, znao, ne znao, onog momenta kad saznaš obaveze ti smogneš snage, da prekineš sa tim i da pare više tamo ne držiš. A ono što je se zaradilo kamate, svo da udjeliš, da daš da se podijeli tamo u nekakve pozitivne svrhe i fondove, ali ne sa nijetom da je to sadaka od tebe, nego sa nijetom da vratiš tuđ hak,
i sa nijetom da se taj kapital udjeli na Allahovom putu na ime onih kojima pripada taj kapital. A učešće u tom kapitalu imaju svi oni koji su učestvovali i koji su bili klijenti kod te banke kod koje je ta osoba podigla i iskoristila toliki taj kapital i on je iscrpila. A Allah zna koliko je njih. Allah zna koliko je njih. Zbog toga Resulullah naglašava da Allah ne prima sadaku osim čistu. Čistu. Mora čisto da zaradiš na halal način, pa na halal način da udjeliš. E onda to Allah subhanahu wa ta'ala prima. I stoji u hadisu Resulullah sallallahu alaihi wa sallam da takvu sadaku kad je čista, znači, kaže Allah je prvo prima, pa posle onaj siroma. Prvo je Allah prima, a pa tek onda onaj siroma. A kad je čista. A kad nije čista, oči ljudske primaju, ruke ljudske primaju, ali kod Allaha subhanahu wa ta'ala ona ne znači ništa, braćo. Ništa ne znači. Međutim, učenjaci kažu, braćo, da, da ovaj hadis ima općenito značenje. Svakako da ga je Resulullah izrekao povodom ovog, povodom udjeljivanja na Allahovom putu. Ali, također, ovaj hadis znači da Allah ne prima ništa, nijedan gest od nas, nijedan namaz, nijedno subhanallah, nijedno elhamdulillah, da Allah ne prima od nas nijedno dobro djelo, bilo koje dobro djelo, da uradimo osmeh bratu kad se osmehnemo, osim ako je to čisto. Ako je čisto rad Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako nema neke smese dunjalučke. Ako ima smese dunjalučke i ako ima učešće tog dunjalučkog da želimo nečiji interes, odnosno nečije zadovoljstvo, da nas neko tapše po leđima, da nas neko pohvali, gotovo. To je kod Allaha subhanahu wa ta'ala prljavo, a Allah je čist, ne prima takvo djelo. I zbog toga, braćo, Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'an Kerimu, vidite, mnogo lijep i zanimljiv ajet. Kul la yastavi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabatka kathratu al-khabith. Walau a'jabaka kathratu al-khabith. Reci, ružno i lijepo nisu isto. Makar ti se i svidelo mnoštvo ružnoga. Pazite, upotrebljena je ista riječ tayyib, lijepo, a khabith ružno. Upravo u arapskom, ružno i lijepo. Šta? Vidite, braćo, nekad imaš platu, radno mjesto plata, ketaratul habif, kaže, makar ti se i svidjelo mnoštvo onoga ružnoga. Radno mjesto imaš neko zanimanje, plata 1000 eura. Maša, dosta, za naše uslove. Ali haram, haram. A na drugom mjestu imaš 200 eura. Fitna velika, nude ti se dva posla, da, da prihvatiš, šta ćeš da prihvatiš? 200 eura na halal način da ih uzmeš i hraniš sebe na halal način ili 1000 eura. Šta vam se sviđa više? 1000 eura, ja?